Siniša Tumbaković, dakle Partizan, novi šampion Savezne Republike Jugoslavije, zapravo prvi šampion naše zemlje u kompletnom sastavu. S druge strane Crvena zvezda, 1 Milojević, 2 Risto Vidaković, 3 Mitko Stojkovski, 4 Goran Vasilijević, 5 Duško Radinović, kapiten Crvene zvezde u ovom finalu, broj 6 Miodrag Božović, 7 Božidar Bandović, 8 Aleksandar Kristić, 9 Anto Drobnjak, 10 Ivan Adžić i broj 11 Ilija Ivić. Rekoh, ovo je prvo finale fudbalskog kupa Savezne Republike Jugoslavije, a u 44 finala prethodne Jugoslavije Partizan i Crvena zvezda igrali su 5 puta. 3 puta je Pehar pripao Partizanu, 2 puta Crvenoj zvezdi. Rivali se dakle ne mogu osloniti na tradiciju, ali je i najpovršnijem poznavalcu prilika u našem današnjem fudbalu jasno da je Partizan apsolutni favorit. Već nekoliko sezona Partizanovi stručnjaci stvaraju ovaj tim. U tom timu se tačno zna ko šta radi. Utakmica je počela. Tačno se zna ko šta radi. Ovog časa uključeni smo i u emisiju TV Sport Radio Televizije Srbije. Pozdrav gledaocima i tog programa, kao što pozdravljamo i sve gledaoce širom Evrope i sveta, jer ovo finale prenosi posredstvom satelita Radio Televizija Srbije za sve prijatelje fudbala, naše i svetske naravno. Preko 30.000 posmatrača i pored ovog direktnog prenosa, dokaz da su Partizan i Crvena zvezda ono što u našem fudbalu predstavlja nešto najvrednije. Kažem, Partizan je favorit jer se tačno zna ko šta u ovom timu radi, gde je kome mesto na levoj strani. I u odbrani i u napadu špartaju Gudelj, Brnović, Krčmarević, po desnoj su Stanojković, Mijatović i Zahović. U špicu napada Vorkapić, na sredini Slaviša Jokanović, centralni bekovi Petrić i Vujačić. S druge strane, stvarajući novi tim, posle odlaska najblistavije generacije našeg klubskog fudbala, generacije svetskih i evropskih šampiona, stručnjaci Crvene zvezde još nisu raščistili sa dilemama da li su recimo Vidaković i Bandović bolji u odbrani ili na sredini terena, ili pak u špicu napada, gde je pravo mesto Stojkovskog, Radinovića, Adžića i tako dalje. U fudbalu je naravno sve stvarno i sve moguće, pa i bljesak ovog zvezdinog tima, ali sva je prilika da će naše fudbalsko nebo posle ovog finala ostati crno-belo. U ostalom, da vidimo, počelo je prvo finale fudbalskog kupa Savezne Republike Jugoslavije. Prva utakmica, revanš se igra za 7 dana na stadionu Crvene zvezde. Crvena zvezda u napadu, Ivić. Zaustavljen je Ivić, Jokanović, pa Stanojković. Vujadin Stanojković, jedan od najstarijih igrača u ovom finalu. Zapravo najstariji je Goran Pandurović, rođen 6. jula 63. Stanojković 10. septembra iste godine. U Crvenoj zvezdi 30-godišnjak Duško Radinović. Najmlađi učesnik finala Ivan Adžić iz Crvene zvezde 26. juna napuniće 20 godina. Goran Petrić. Evo vidite zapadnu tribinu stadiona Partizana, ispunjena gotovo do posljednjeg mesta. Ima
možda i blizu 40.000 posmatrača i pored direktnog televizijskog prenosa najavljivanog 7 dana ranije. Zahović, dobra lopta prema Stanojkoviću. Stanojković i povučeni Adžić. Slab centar šut Stanojkovića, interveniše Stojkovski. Videli ste kako. Dokaz da stručnjaci Crvene zvezde još lutaju u kompoziciji tima je i sastav ove dve ekipe na posljednjoj utakmici dva tima na prvenstvenom susretu 24. kola prvenstva Jugoslavije 10. aprila, dakle pre nepunih mjesec dana, na ovom istom terenu. Partizan je igrao u istom sastavu kao i večeras, a u Crvenoj zvezdi kompozicija tima potpuno izmenjena. Da vidimo šta se dogodilo, ko je dobio prvi žuti karton na večerašnjoj utakmici, čini mi se Ivan Adžić. Dinjak, šampion sajmova Beograd i Novi Sad 93. Delta M. Holding sa svojim firmama u Rusiji, Italiji, Poljskoj, Rumuniji, Makedoniji, Kipru i 8 preduzeća u Jugoslaviji. Delta M. Mineralna voda Knjaz Miloš, verna vama i prirodi. Prirodni mermeri, granit peščar, Ljig. Delta M Holding i u njemu. Za farmaciju, veterinu i opštu hemiju. Delhem. Dok ste gledali ekonomsku propagandu, izveden je slobodan udarac posle onog prekršaja Adžića nad Mijatovićem. Mijatović je šutirao tik iznad prečke Milojevićevog gola. Bilo je to prvo uzbuđenje u večerašnjoj utakmici. Na stadionu Partizana teče 4. minut susreta. Budimir Vujačić, lopta za Jokanovića. Jokanović u sendviču, prekršaj Bandovića, lopta za Petrića. Petrić do Vorkapića. Vorkapić traži Mijatovića, Mijatović i Kristić. Sada je jasno zašto se trener Crvene zvezde Milan Živadinović odlučio da dresa brojem 8 da Aleksandru Kristiću. Njegov zadatak će biti kao i jesenas u prvenstvenom susretu na stadionu Crvene zvezde, da se ne odvaja od Predraga Mijatovića. Lopta za Crvenu zvezdu. Bandović. Radinović. Ponovo Božidar Bandović, pobegla mu je lopta i u napad će krenuti fudbaleri Partizana. Zaustavljan je ovaj napad crno-belih, Bandović. Vidaković. Paradinović. Lopta za Adžića. Adžić prema Vasilijeviću. Brnović. Branko Brnović. Nebojša Gudelj. Vorkapić, odnosno Mijatović, ruši ga Kristić. Krčmarević. Brnović. Gudelj
prema Zahoviću, nije uspeo da zaustavi tu loptu. Zahović, Stanojković, Vasilijević, pa Božović. Zvonko Milojević. Stanojković ispred Adžića, sada na drugoj strani Gudelj, pa Brnović. Lopta za Jokanovića. Jokanović prema Vorkapiću, tu i Božović, istrčava Milojević i opasnost je otklonjena. Teče osmi minut, Partizan Crvena zvezda, prva finalna utakmica fudbalskog kupa Jugoslavije, golova nema. Jokanović ispred Ivića. Vasilijević. Mitko Stojkovski. Lopta prema Bandoviću. Nije uspeo da stigne Božidar Bandović. I Goran Pandurović vraća loptu u igru. Gudelj. Krčmarević, leva strana Partizanovog tima, rekoh Gudelj, Brnović, Krčmarević. Kad god Gudelj krene u napad, Brnović ostane pozadi, a Krčmarević zna često da se vrati do svog 16-terca. Lopta za Mijatovića, Mijatović do Brnovića, oštar start Vidakovića, nema prekršaja, kontranapad Crvene zvezde, Ilija Ivić. Savo Čokanica, pomoćnik Baba Rogića iz Novog Sada, na desnoj strani pokazuje da je to lopta za Crvenu zvezdu. Ivić. Ivić u sendviču između dvojice i evo prilike da iz slobodnog udarca lopta bude ubačena u 16-terac Partizana, čija rezervna klupa sa Ljubišom Tumbakovićem na početku deluje pomalo nervozno. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu, direktan udarac ka golu Partizana, ali Pandurović se ne da iznenaditi. Teče već 11. minut, još nije bilo prilika iz kategorije takozvanih 100%-nih. Partizan Crvena zvezda 0-0. Vujačić pa Petrić, tu je i Drobnjak. Gudelj, zaustavlja ga Vidaković. Gudelj prema Mijatoviću, ispred njega za trenutak Kristić, ali ponovo Gudelj. Krčmarević u sredinu. Drobnjak. Izgubio je loptu centar for Crvene zvezde, ali kontranapad preko Ivića. Ivić i Gudelj u direktnom duelu, tu je i Slaviša Jokanović. Ivić nazad prema Vidakoviću, Vidaković se odlučio na udarac. Blokira to Buda Vujačić, ali se okliznuo. I sada prekršaj u korist Partizana. Ostao je na drugoj strani terena da leži jedan igrač Crvene zvezde.
a vi pogledajte EPP. Generalni sponsor finala Kupa Jugoslavije, Wiener Broker. Nastavit će se utakmica. Oporavio se povređeni Radinović. Partizan kreće u napad. Budimir Vujačić. Lopta za Gudelja. Ovaj prema Krčmareviću. Nepropisan start Radinovića. I u 15. minutu slobodan udarac u korist Partizana iz vrlo povoljne pozicije. Većina igrača jednog i drugog tima seli se u 16-era Crvene zvezde. Gudelj do Jokanovića. Ne, to je bio Mijatović, odlučio se na udarac, ali nebu pod oblake. Evo stručnog štaba Crvene zvezde, Živadinović, Antonijević, sekretar tehnički Marinković, a na klupi za rezerve su Simeunović, Momčilović, Radmanović, Petković i Ognjanović. Radinović. Oštar start Vujačića i to je prekršaj u korist Crvene zvezde. Ponovo lepa prilika da se iz centar šuta ugrozi gol Partizana. U toku je 16. minut. Goran Vasilijević je namestio loptu. Sada je gužva pred golom Pandurovića. Vasilijević pogodio je u živom zidu Vujačića i evo prvog udarca iz ugla u večerašnjem finalu i to u korist Crvene zvezde. Loptu namešta Risto Vidaković. Interveniše Brnović. U ofsajdu je ostao Vidaković. Sedamnaesti minut utakmice, golova još nema. Zlatko Zahović. Mijatović. Dubinska lopta prema Brnoviću, ali neprecizno. Mijatović. Prevario je Pandovića. Na drugoj strani Gudelj. Gudelj do Krčmarevića. Krčmarević, lepa lopta prema Jokanoviću. Mijatović se odlučio na udarac i evo prvo kornera za Partizan. Ne, šutirao je Zlatko Zahović. Zlatko Zahović je šutirao, lopta je pogodila nekog igrača Crvene zvezde, otišla u korner koji izvodi Predrag Mijatović. Slab centar šut, interveniše Stojkovski, sada Stanojković i Adžić. Opomena Adžiću zato što je šutnuo loptu posle zvižduka sudije Baba Rogića.
Adžić je već dobio žuti karton zbog nepropisnog starta nad Mijatovićem i da je sada Baba Rogić da se strogo držao pravila, mogao je pokazati Adžiću i crveni karton. Teče 18. minut susreta, Partizan u napadu, Mijatović i Kristić. Rukama je Kristić držao kapitena Partizana, dobio usmenu opomenu, slobodan udarac za Partizan, izvešće Mijatović. Dobar centar šut, ušao je tamo Vorkapić u buket igrača Crvene zvezde, a Vidaković izbacuje loptu na polovinu Partizana gdje nema igrača u crveno-belim dresovima. Stanojković pa Jokanović. Mijatović za trenutak zaustavljen, sada Zaković i Vasilijević. Start s leđa Vasilijevića, prekršaj u korist Partizana. Jokanović. Vujačić. Lopta za Krčmarevića. Tu je Stojkovski, oteo mu je loptu Krčmarević. Zavrnuo u sredinu, natrčava Jokanović. I rašišćava Kristić, pomalo panično je odbrana Crvene zvezde reagovala u ovim trenucima. Novi napad Partizana, Zaković prema Mijatoviću, ali u kontranapadu Adžić. Krenuo je tamo i Bandović, nije uspeo da zaustavio loptu, ali stigao je na samoj aut liniji. Radinović. Ponovo Radinović. Kristić. Pa Vasilijević. Sada Adžić i Stanojković. Prekršaj Stanojkovića. 20. minut, Partizan Crvena zvezda 0-0, ali sudeći po ovih 20 minuta igre, rekli bismo da Zvezda igra mnogo, mnogo odvažnije nego u prvenstvenom susretu pre mjesec dana. Odlučio se Vasilijević na direktan udarac ka golu Pandurovića, ostaje 0-0 i pogledajte. Generalni sponsor finala Kupa Jugoslavije, Wiener Broker. Pića u prodoru, zaustavlja ga Božović, nema prekršaja, Adžić traži Ivića, ali ga ne nalazi. 22 minuta igre u prvoj finalnoj utakmici fudbalskog kupa Savezne Republike Jugoslavije, Partizan Crvena zvezda 0-0. Jokanović. Ruši ga Bandović. Slobodan udarac za Partizan. Loptu namešta Mijatović. Mijatović, odličan centar šut, interveniše Vasilijević, sada Adžić do Ivića. Ivića zaustavlja Petrić. Adžić, Vasilijević.
Kristić. Bandović pa Adžić. Adžić, udarac iz daljine, ali početnički. Evo rekoh, Ivan Adžić je najmlađi učesnik prve finalne utakmice. Idućeg mjeseca napunit će 20 godina. Borio se tamo i izborio Anto Drobnjak. Sada lopta za Bandovića. Ispred njega Gudelj. Bandović traži Drobnjaka, odličan volej udarac centar fora Crvene zvezde, ali za malo neprecizan. Pogledajmo još jedan put, ovo je možda bila i najlepša akcija Crvene zvezde u ovih 23-24 minuta igre. Zahović, Jokanović prema Stanojkoviću, prazan prostor, ali prejako, ne stiže to Vujadin Stanojković i lopta za Crvenu zvezdu. Odlično je Milojević degažirao ovu loptu, čak do 16-terca Partizana. Sada Kristić kreće u napad. Aleksandar Kristić nije uspeo, međutim, da probije odbrambeni zid Partizanovih fudbalera. I Ivan Adžić prekršajem zaustavlja kapitena Partizana Predraga Mijatovića. Evo vidite, ušli smo u drugu polovinu prvog poluvremena da vidimo jedan EPP spot. Delta M Holding i u njemu. Ime koje ume da posluje sa privredom. Delta banka. Generalni sponzor finala Kupa Jugoslavije, Wiener Broker. Zadovoljni ljudi rade najbolje. 8-3-6-0-3-3-1. Veletrgovina Lukić i sin. Boleć. Ponovo smo slikom na terenu stadiona Partizana. Predrag Mijatović, kapitan crnog belih, oporavio se od povrede zadobijene u sudaru sa Ivanom Adžićem i Partizan kreće u novi napad. Krčmarević. Krčmarević. Zaustavlja ga Vidaković. Bandović prema Iviću. Ponovo Vidaković. Pressing igra fudbalera Partizana na polovini Crvene zvezde, ali se crveno-beli oslobađaju pritiska. Vasilijević na drugu stranu do Bandovića. Bandović prema Iviću u offside poziciji. Ilija Ivić. Za sada ravnopravna igra, napadi i s jedne i s druge strane. Da vidimo šta će uraditi Vujadin Stanojković. Vratio se centar for Crvene zvezde Anto Drobnjak, zaustavio ga prekršajem. I evo sada Mijatovića. Na brzinu su izveli Partizanovi igrači ovaj slobodan udarac. Mijatović prema Krčmareviću. Krčmarević do Jokanovića. Iz pozadine Zahović, to je 1-0 za Partizan. Zlatko Zahović.
27. minut, Partizan Crvena zvezda 1-0, strelac Zlatko Zahović. Pogledajmo tu akciju, Krčmarević do Jokanovića, Jokanović povratnu loptu, a onda sa preko 20 metara Zlatko Zahović nalazi nebranjeni deo Milojevićeve mreže i Partizan vodi sa 1-0. Partizan je dakle realizovao prvu povoljnu priliku. Taman sam počeo priču da u ovih 25 minuta i Partizan i Crvena zvezda igraju napadački, ali Partizan je u svojim napadima bio opasni. Pokazalo se to i u ovom 27. minutu. Na zvaničnom semaforu piše 29. Prihvatimo to. U svakom slučaju Partizan vodi u prvoj finalnoj utakmici Fudbalskog kupa Jugoslavije sa 1-0. Vasilijević, lopta prema Adžiću. Adžić između Zakovića i Vujačića uspeo je da centrira, ali pravo u ruke Gorana Pandurovića. Slabo je degažirao Pandurović. Lopta za Crvenu zvezdu. Vasilijević ponovo prema Adžiću. Ispred njega Stanojković, sada Zahović, pa kapitan Mijatović. Lopta za Brnovića. Brnović traži Krčmarevića. I te kako je Krčmarević zaslužan za vodeći gol. Gudelj! Bandović ispred Brnovića otklanja opasnost. Stojkovski, Paradinović. Radinović je izgubio loptu. Nova lopta i nova opasnost od Krčmarevića. Krčmarević prema Brnoviću. Brnović traži Morkapića. Morkapić pokušava makazicama preko glave, ne uspeva. Pritisak fudbalera Partizana. Silan polet poneo je crno-bele posle ovog vodećeg gola. Za sada Crvena zvezda odoleva. Mijatović. Na drugoj strani Gudelj. Gudelj i Krčmarević. Novi dupli pas. Krčmarević do Gudelja. Gudelj centrira, videli ste kako. Ljubiša Tumbaković nema potrebe da često ovako poput mnogih drugih trenera upozorava, daje uputstva svojim fudbalerima, jer kažem, već nekoliko sezona ovaj sastav Partizana igra zajedno. Tačno se zna ko šta radi i na kom mestu igra. Harmonija je apsolutna.
za razliku od Crvene zvezde, čija je najvrednija osobina u ovim trenucima borbenost njenih igrača. 34. minut. Božović i Zahović u duelu pred 16-tercem Crvene zvezde. Oteo mu je Zahović loptu, evo sada Vorkapića. Vorkapić do Zahovića. Sitan vez partizanovih fudbalera na malom prostoru. Stanojković je uputio loptu u sredinu, ali interveniše Bandović. I sada u napad kreće Vidaković. Vidaković do Drobnjaka. Drobnjak nije uspeo da prevari Petrića, svog direktnog čuvara. Petrić prema Vorkapiću, tamo leže dva igrača, jedan u crno, jedan u crveno-belom dresu. Posle sudara u vazduhu, čini mi se da su to Gudelj i jedan obrambeni igrač Zvezde, ali vidjet ćemo posle ekonomske propagande. Generalni sponzor finala Kupa Jugoslavije, Wiener Broker. Sokovi Novosadske mlekare, ukus pobede. Na travi leže kapiten Partizana Mijatović i njegov čuvar iz Crvene zvezde Aleksandar Kristić. Povređeni su, ali ne teže. Evo vidite, ustao je već Kristić, ustaće i Mijatović. Igra će biti nastavljena ubacivanjem lopte iz auta. Vujadin Stanojković, lopta prema Zakoviću, ponovo Stanojković. Stanojković u sredinu, istrčava Milojević, otklanja opasnost. Finiš prvog poluvremena, Partizan golom Zakovića od 29. minuta vodi sa 1-0. Kristić. Kristić je oboren. Oborio ga je Vujačić, slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Ka lopti ide Goran Vasilijević. U posljednjoj sezoni, u posljednjih godinu dana, Vasilijević se nekoliko puta istakao u dresu Crvene zvezde odličnim izvođenjem slobodnih udaraca sa velike udaljenosti, pa očekujemo da direktno šutira ka golu Pandurovića. To je uradio i kakvu je sada priliku propustio Ilija Ivić. Bio je potpuno sam. Pogledajmo još jedan put. Šutirao je prema Panduroviću Vasilijević, utrčao Ivić, ali promašio čitav gol. Naravno, nije bilo prilike da bolje kontroliše ovu loptu, jer je to bio jak udarac Vasilijevića. Slobodan udarac u korist Crvene zvezde. Vasilijević traži Drobnjaka, skače tamo Jokanović, sada Vujačić. Na zvezdinoj polovini Božović uleće Adžić, a ispred njega otklanja opasnost Gordan Petrić. Evo drugog kornera za Crvenu zvezdu. 1-0 za Partizan u golovima, 2-1 za Crvenu zvezdu u kornerima. Dobar centar šut, skočio je tamo Bandović, ali bio je neprecizan.
Stanojković. Jokanović. Vujačić. Vujačić do Stanojkovića. Stanojković nije dobro primio loptu, ali nije to iskoristio Ivić. Ponovo Stanojković u napadu. Zahović, strelac jedinog gola do sada. Zahović i Mitko Stojkovski. Lopta za Gudelja. Gudelj do Krčmarevića. Ponovo Gudelj. Sačekao ga je Bandović. Šalje loptu prema Drobnjaku. Drobnjak do Vasilijevića. Vasilijević traži Ivića. Iza njega Petrić. Prekršaj Petrića. 7-8 minuta do kraja prvog poluvremena. Partizan golom Zahovića vodi sa 1-0. U napadu Crvena zvezda. Kristić. Adžić. Adžić i Gudelj. Novi korner za Crvenu zvezdu. Treći udarac iz ugla za crveno-bele. Loptu namešta Ivan Adžić. Adžić prema Kristiću. Odbija tu loptu Stanojković. Iz pozadine Mitko Stojkovski. Nebu pod oblake. Idealno vreme. Pirka, prolećni povetarac, teren idealan za igru, atmosfera prava, fudbalska, onakva na kakvu smo navikli kad igraju Partizan i Crvena zvezda. U prvoj finalnoj utakmici Kupa Jugoslavije Partizan vodi sa 1-0. Još 5 minuta, nešto manje do kraja poluvremena. Stanojković. Tražio je Vorkapića. Lopta prema Iviću. Ispred njega Petrić. Ivić nema. Pokazuje Čokanica da je neko u ofsajdu. Baba Rogić dozvoljava da se igra nastavi. Adžić pa Bandović, ponovo Adžić. Sada iz pozadine Radinović. Radinović u sredinu, šutira Drobnjak. Efektna akcija Crvene zvezde. Ali Pandurović je mirno prigrlio tu loptu. Pogledajmo. Istrgao se iz zagrljaja Vujačića Drobnjak. Sada u prodoru Mijatović. Zaustavlja ga Bandović. Mitko Stojkovski pa Adžić. Adžić prema Vasilijeviću. Vasilijević u sredinu. Slab centar šut. Ostaje 1-0 za Partizan. Još nekoliko minuta do odlaska na odmor. Finiš poluvremena pripada fudbalerima Crvene zvezde. Češće napadaju, imali su i 2-3 dobre akcije. Da li je to samo mali predah fudbalera Partizana? Sada je Pandurović bio prisiljen da izbaci loptu nogom. Nova akcija fudbalera Crvene zvezde ide preko Adžića. Adžić, ali pitanje je da li je to bio centar šut ili direktan udarac ka golu. Bilo kako bilo, Partizan preko Mijatovića ide u novi napad. Strelac jedinog gola do sada Zlatko Zaković. Brnović. Igra se dobro, igra se dinamično. Po onome što smo do sad vidjeli, pravo veliko finale fudbalskog kupa Jugoslavije. Pogrešio je Buda Vujačić.
Adžić. Lopta za Kristića. Kristić centrira, dobra lopta, boksuje Pandurović. Sada iz pozadine Radinović prema Bandoviću. To je bio Vidaković, sada Bandović. Opsada 16 terca Partizana, ali čvrsta je odbrana crno-belih, kontranapad Jokanović prema Krčmareviću. U sredini je samo Vorkapić. Centar šut Parada Milojevića. Posljednji trenuci prvog poluvremena. Radinović traži Ivića. Nisu se fudbaleri Crvene zvezde uplašili jakog Partizana. Da vidimo šta će sada uraditi Bandović. Čini mi se nije imao snage da završi ovu akciju. U kontranapadu Mijatović. Sada Brnović. Kao što vidite, po preciznoj kompjuterskoj štoperici od trenutka kada je Baba Rogić dao znak za početak igre, proteklo je već 45 minuta, ali bilo je nekoliko prekida zbog povreda. Vasilijević. Greška Vasilijevića, za trenutak ispravlja Adžić. Mijatović, ovog časa Branimir Babarogić svira kraj prvog poluvremena prve finalne utakmice Fudbalskog kupa Savezne Republike Jugoslavije. Partizan protiv Crvene zvezde vodi sa 1-0. Strelac Zlatko Zahović u 29. minutu. Imamo kolegu reportera na atletskoj stazi. Možda da čujemo neki utisak sa terena. Kolega Pantiću, treneri Tumbaković i Živadinović su već daleko umakli. Bilo je nervoze na njihovim licima. Očito su požurili da posavetuju svoje igrače. Tako da bi najbolje bilo da pogledamo jedini pogodak iz prvog poluvremena Zahovićev u 29. minutu. I evo, pre nego što se oprostimo, pre nego što odemo na odmor i mi ovde iz ekipe Radio Televizije Srbije da pogledamo taj jedini gol u prvih 45 minuta. Strelac Zahović, možda je ovde Zvonko Milojević mogao bolje da interveniše. U svakom slučaju 1-0 za Partizan protiv Crvene zvezde posle prvog poluvremena prve finalne utakmice Kupa Jugoslavije. Doviđenja i prijatno. Prijatelji fudbala širom sveta, još jedan pozdrav sa stadiona Partizana u Beogradu, gde posle prvih 45 minuta prve finalne utakmice prvog fudbalskog kupa Savezne Republike Jugoslavije Partizan protiv Crvene zvezde pred oko 30.000 posmatrača vodi sa 1-0 golom Zlatka Zahovića u 29. minutu. Na terenu su već fudbaleri Crvene zvezde, nema izmena u njenom timu, vidjet ćemo, čekaju se igrači Partizana, a pogledajte sada statistički bilans prvog poluvremena. 12 prekršaja napravili su fudbaleri Crvene zvezde, 6 igrači Partizana, 3 kornera izvela je Crvena zvezda, 1 fudbaleri Partizana. U ofsajdu su se zvezdaši našli 3 puta, Partizanovci jednom. Partizan je 4 puta šutirao u okvir gola Crvene zvezde, zvezdini napadači 5 puta, van okvira gola više pokušaja, dakle imaju fudbaleri Partizana 6 puta, Crvena zvezda 3 šuta. Ali što je najbitnije, Partizan golom Zahovića vodi sa 1-0 i pogledajte sada i ovu statistiku. Partizan je 26% svojih napada izvodio preko desne strane, više je napadao preko leve, čak 39%, po sredini 35%, dakle leva strana Partizanove ekipe, a to je ona strana Gudelj,
Prnović, Krčmarević. Imala je više posla u prvih 45 minuta, a s druge strane u timu Crvene zvezde gotovo ravnopravno. Po sredini i po levoj strani 34% napada, 32% po desnoj. Sa centra u drugom poluvremenu kreću fudbaleri Crvene zvezde. Nema izmena ni u jednom ni u drugom timu. Prvih 45 minuta zadovoljilo je ukuse i najprobirljivijih prijatelja fudbala. Igrali su Crvena zvezda i Partizan pravi evropski fudbal. Nije se Crvena zvezda uplašila izuzetno jakog Partizana. Partizana koji je novi prvak Jugoslavije, čak 14 bodova više od drugoplasirane Crvene zvezde. I evo, uzvraćala je Crvena zvezda onoliko koliko je mogla, kao i sada. Vidaković je izborio četvrti korner za crveno-bele, a loptu namešta najmlađi igrač ove finalne utakmice, Ivan Adžić, možda i najbolji pojedinac u zvezdinom dresu u prvih 45 minuta. Otklonjena je opasnost, Partizan kreće u kontranapad, Zlatko Zahović, strelac jedinog gola do sada. Lopta za Mijatovića. Mijatović prema Stanojkoviću. Stanojković traži Mijatovića, Mijatović prema Vorkapiću. Vorkapić se izvukao po desnoj strani, zaustavljen je prekršajem. Slobodan udarac u korist Partizana. Kraj lopte Mijatović i Stanojković, evo Stanojkovića, dobar centar šut, šta će sada biti, skočili su tamo Vorkapić, Jokanović, ali najviši u skoku Božović. Petrić ispred Ivića, ali samo za trenutak, sada Anto Drobnjak. Vasilijević, pa Adžić. Lepa varka Adžića. Adžić u prodoru, prati ga Skudelj, odnosno Stanojković, povukao ga je za ruku i to je slobodan udarac ovoga puta za Crvenu zvezdu. Četrdeset osmi minut. Vasilijević, ali pomalo nekontrolisano. I lopta pripada Partizanu. Možda je ovu loptu poneo i vetar. Nije tako jak, ali dovoljan da visoke lopte skrene sa svoje putanje. Stanojković. Jokanović. Ponovo Stanojković. Stanojković vraća loptu prema Vujačiću. Vujačić pronalazi Jokanovića. Jokanović, duga lopta prema Krčmareviću. Nije uspeo da smiri taj fudbal Slobodan Krčmarević. Evo, pogledajte u dosadašnjem toku utakmice. 16 minuta 47 sekundi je Partizan držao loptu u svom posedu. 11 minuta 41 sekundu fudbaleri Crvene zvezde. Kristić, greši Kristić, lopta za Gudelja. Gudelj prema Krčmareviću, Krčmarević do Brnovića. Brnović pokušava da pronađe Mijatovića, interveniše Kristić, pomaže mu i Stojkovski. Lopta za Partizan. Brnović. Mijatović. Lepa varka Mijatovića. I pokušaj da se pronađe Krčmarević, koji reklamira kod sudije da je Stojkovski igrao rukom. Nema ništa od toga. Vidaković.
Vidaković i Vujačić. Lopta za Vasilijevića. Vasilijević prema Iviću. Ivić i Gudalj u direktnom duelu. U 16-tercu Partizana. Centar šut prema Drobnjaku. Drobnjak šutira. A Pandurović za svaki slučaj šalje loptu u korner. I to će biti peti udarac iz ugla za fudbalere Crvene zvezde. Sa desne strane te udarce izvodi Ivan Adžić. Adžić, dobar centar šut. Na drugoj strani je Vasilijević. Vasilijević prema Kristiću. Kristić pravo na nogu Mijatoviću. Mijatović u kontranapadu. Prati ga Vidaković, vuče ga za ruku. Da li će ovo biti javna opomena za Ristu Vidakovića? Nema ništa od toga. Baba Rogić smatra da to nije bio grub prekršaj. Gudelj. Gudelj u sendviču između Drobnjaka i Vidakovića. Prekršaj Vidakovića. Petrić. Napada ga Drobnjak. Brnović. Lopta za Petrića koji je krenuo napred. Petrić. I dalje nema prekršaja. A sada je Petrić držao loptu u nogama i to je indirektan udarac. Lopta za Crvenu zvezdu. Teče već 52. minut prvog finala, prve utakmice finala fudbalskog kupa Jugoslavije. Božović, lopta prema Adžiću. Odlično je primio mladi Ivan Adžić ovu loptu i sada se odlučio na udarac. Nula iz prvog poluvremena. U 29. minutu strelac Zahović. Sada Kristić interveniše ispred Mijatovića, ali samo do Gudelja. Gudelj do Krčmarevića. Uigrana kombinacija Gudelja i Krčmarevića. Gudelj centrira, interveniše Božović. Lopta do Riste Vidakovića. Vidaković kroz sredinu terena pronalazi Vasilijevića. Vasilijević traži Adžića. Adžić i Stanojković. Spretnije Stanojković u ovom duelu. Lopta za Partizan. Evo Mijatovića i sada Baba Rogić pokazuje da je Brnović u onom duelu sa Pandovićem napravio prekršaj i slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Radinović, Ivić, Gudelj, nema prekršaja. Brnović, Jokanović, Mijatović, Gudelj sam po levoj strani, ovo može biti opasno. Dobar centar šut prema Krčmareviću. Kako se poznaju fudbaleri Partizana i sada Vorkapić promašuje 100%-tnu šansu. Ovo je bila idealnija prilika od one u kojoj je Zahović postigao gol. Pogledajte. Krčmarević je primio loptu. Nije dobro intervenisao Radinović. Onda je šutirao Brnović.
odbranio Milojević, a Vorkapić prebacio prazan gol. Generalni sponzor finala Kupa Jugoslavije, Wiener Broker. Ostalo je dakle 1-0 u 55. minutu posle 100% prilike koju je imao Vorkapić, a trener Partizana je u istom trenutku poslao na zagrevanje sve svoje rezervne igrače. Podsjetit ću vas da su pre ove utakmice, da su se na povrede žalili Budo Vujačić i Branko Brnović. Vidjet ćemo koga će zameniti trener Ljubiša Tumbakovića, i Milan Živadinović je na zagrevanje poslao, već se iskinuo igrač sa brojem 13, Ivica Momčilović. Duga lopta prema Krčmareviću, mnogo problema ima Duško Radinović, najstariji fudbaler Crvene zvezde u ovom finalu sa raspoloženim Krčmarevićem. Baba Rogi smatra da ovdje nije bilo prekršaja, lopta za Kristića. Kristić je tu u akciju na taj način što je produžio do Adžića, hitronogi Adžić ide napred, ispred njega i Jokrović. Adžić u sredinu, prema Drobnjaku, ali tu je Petrić. U ofsajdu je bio Krčmarević. Evo, pogledajte, Ivica Momčilović se sprema da uđe u igru. Vidjet ćemo koga će zameniti. Na klupu ide Božidar Bandović, igrač sa brojem 7, igrač koji je ove zime došao u Crvenu zvezdu iz Sutjeske. Podsjetimo se da je prošle nedelje u prvenstvenom susretu sa Vojvodinom posle vodstva Novosađana od 2-0 Ivica Momčilović ušao u drugom poluvremenu i doneo preokret u igri. Kudelj. Prvi start Momčilovića uspešan, sada Vidaković. Vidaković prema Adžiću. Adžić se odlučio na udarac. Pandurović je iskusan golman. Mijatović. Mijatović, lep potez do Jokanovića. Jokanović i Momčilović u duelu. Lopta za Brnovića. Brnović do Mijatovića. Evo sada Jokanovića. Jokanović je teo da pronađe Zahovića. Strelca jedinog gola do sada nije uspeo. Vasilijević. Vasilijević prema slobodnom Momčiloviću. Momčilović centrira, ali slabo. ...58. i 59. minut. Partizan 1, Crvena zvezda 0. Partizan u napadu. Lopta prema Vorkapiću. Vorkapić i Božović. Dva direktna rivala. Vorkapić i dalje. Nema prekršaja ni ovoga puta. Momčilović je zaustavio Vorkapića, a Adžić vodi kontranapad Crvene zvezde. Adžić prema Bandoviću, dupli pas, ponovo Adžić. Vidaković. I sada bio je to Radinović, velika greška Radinovića, prilika za brz kontranapad Partizana, Zahović do Mijatovića. Mijatović, kapitan Partizana, najbolji igrač Jugoslavije, greši. Novi kontranapad Crvene zvezde, Vidaković. Vidaković prema Drobnjaku. Drobnjak se odlučio na udarac, blokirao je to Petrić iz pozadine Vidakovića. Mi pogledajmo EPP. Delta M Holding i u njemu. Ime koje ume da posluje sa privredom. Delta Banka.
generalni sponsor finala Kupa Jugoslavije, Wiener Broker. Zadovoljni ljudi rade najbolje. 8-3-6-0-3-3-1. Veletrgovina Lukić i sin. Boleć. Gledamo zaista pravu, otvorenu borbu večitih rivala. Napad jednih pa drugih. Partizan vodi, ali Crvena zvezda se ne predaje. Evo sada Drobnjaka i Petrića u direktnom duelu. Pao je Drobnjak, nema govora o 11-tercu. Stojkovski. Greška Stojkovskog, dao je loptu Jokanoviću. Jokanović traži Mijatovića, odnosno Vorkapića, ali Vorkapić u dubokom ofsajdu. Pogledajmo još jednu reklamu. Generalni sponsor finala Kupa Jugoslavije, Wiener Broker. Sokovi Novosadske mlekare, ukus pobede. 62. minut, greška Partizanove odbrane. Lopta prema Iviću, Ivić i Stanojković. Ivić, najopasniji napadač Crvene zvezde, malo je toga napravio večeras i sada je zaustavljen. Tuga lopta Stanojkovića, traži tamo Vorkapića, interveniše Mitko Stojkovski, Stojkovski do Adžića. Adžiću se lopta prosto lepi za nogu večeras. Sada Kristić, odvezao mu se zavoj na povređenom kolenu. Vasilijević, Ivić, ponovo greši Ivić, ali lopta je udarila u ruku Stanojkovića i bit će to slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Slobodan udarac izvodi Vasilijević. Vasilijević centrira, skače Jokanović. Sada Kristić pokušava glavom, pomalo smešna scena. A Momčilović zaustavlja Predraga Mijatovića. Raspoloženi su fudbaleri jednog i drugog tima. Igra se brzo, igra se otvoreno. Istina, u toj brzini se i greši kao sada Jokanović. Ivić je sada finom varkom prevario Jokanovića, a onda izgubio snagu. Božović. Božović prema Vidakoviću. Vidaković traži Drobnjaka. Drobnjak u sedniču između dvojice. Sada Mijatović otklanja opasnost, ali samo do Momčilovića. Kristić pa Momčilović. Radinović. Ovo su trenuci koji pripadaju Crvenoj zvezdi. Radinović namešta se za udarac, šutira, ali je to slab udarac za Gorana Pandurovića. Ne predaju se i navijači jednog i drugog tima sa severa i juga. Pokliči ohrabrenja i Crvenoj zvezdi i Partizanu. Lopta za Drobnjaka. Drobnjak traži Ivića, tu je i Vidaković. Vidaković i Gudelj, prekršaj Vidakovića. Sada u napad kreće Partizan preko Brnovića. Brnović i Stojkovski. Lopta za Zahovića. Nismo ga vidjeli u ovih 20 minuta drugog poluvremena. Strelca jedinog gola do sada. Stojkovski. Božović. Lopta prema Vasilijeviću. Vasilijević i Stanojković.
Tu je i Zahović. Adžić pa Vasilijević. Vasilijević traži prostor za udarac. Ipak vraća loptu Adžiću. Adžić ulazi u 16-terac Partizana. Slabo šutira. Pogledajmo još jedan spot ekonomske propagande. Generalni sponsor finala Kupa Jugoslavije, Wiener Broker. Ekskluzivna italijanska kupatila u robnoj kući Premier, Beograd. Telefon 57 12 12. Zadovoljni ljudi rade najbolje. 836-0331. Veletrgovina Lukić i sin. Boleć. Drugi korner za fudbalere Partizana. U međuvremenu brzi kontranapad Partizana. Gudelj je pronašao u 16-tercu Crvene zvezde Vorkapića. Lepo je Vorkapić primio loptu na grudi, ali vratio se Vasilijević i poslao loptu u korner. Drugi korner za Partizan. Pet kornera izvela Crvena zvezda, ali Partizan vodi sa 1-0. Golom Zlatka Zahovića, koji je sada izveo korner i dao loptu golmanu Milojeviću. Nije uspeo Radinović da pređe Zahovića. Napravio je prekršaj i slobodan udarac za Partizan. Zahović. Lopta za Brnovića. Sada Krčmarević. Krčmarević i Stojkovski. Na drugoj strani je Vorkapić. Duel Božovića i Vorkapića. Ovoga puta dobija Božović. Izašla je lopta van igre i to će biti aut za Partizan. Finiš prve utakmice finala fudbalskog kupa Jugoslavije. Posljednjih 20 minuta. Partizan vodi sa 1-0. I Partizan je sada u napadu. Stanojković je šutirao. Lopta prema Adžiću. Prekršaj, odnosno prema Drobnjaku. Prekršaj Petrića. Generalni sponsor finala Kupa Jugoslavije, Wiener Broker. To je osiguranje. Osiguranje Stari grad. Crvena zvezda u napadu preko Adžića. Najistaknutiji pojedinac u Crvenoj zvezdi do sada. Dva puta uzastopce greši u završnici akcije. Slabo šutira i slabo centrira. Ali treba još jednom reći, to je najmlađi učesnik finala. Još nema 20 godina. Vasilijević traži Ivića. Pored njega Buda Vujačić pravi prekršaj. A ovog časa trener Milan Živadinović traži i drugu izmenu. U igru će ući Dejan Petković. Rambo. Iz igre izlazi kapiten Crvene zvezde, najstariji u timu, Duško Radinović. Dakle, trener Milan Živadinović pojačava napad svog tima. Evo Petković, odlučio se na udarac u posljednjem trenutku. U posljednjem trenutku Goran Pandurović sprečava najgore. Šesti korner za Crvenu zvezdu. Adžić. Slabo je taj korner izveo Adžić, a mi pogledajmo još jednu reklamu. Rubin Vinjak, piće sa najviše trofeja. Delta M. Holding sa svojim firmama u Rusiji, Italiji, Poljskoj, Rumuniji, Makedoniji, Kipru i 8 preduzeća u Jugoslaviji. Delta M. U svim salonima Jugoexport nameštaj. Povoljni uslovi prodaje. 30% popusta za gotovinsko plaćanje. Do
26 minuta u drugom poluvremenu. I dalje gol prednosti za Partizan. Crvena zvezda kreće u novi napad. Pogrešio je Vasilijević, ali ispravlja to Momčilović. Ponovo Vasilijević, lopta za Petkovića. Petković u sendviču, sada se izvukao. Traži Momčilovića, Momčilović je najpre mislio da šutira. Vraća loptu, prekida sve to Krčmarević. Odgovorna, disciplinovana igra Partizanovih fudbalera. A sada Buda Vujačić ne uspeva da ovu akciju završi kako treba. Momčilović je poslao loptu prema Drobnjaku. Nije ovaj to uspeo da stigne. Kraj aut linije, zagreva se i još jedna rezerva Partizana. Igrač sa brojem 15, Albert Nađ. I ovaj napad Partizana je zaustavljen. Adžić je bio taj. A lopta pripada Crvenoj zvezdi. Ovaj prekid će iskoristiti Ljubiša Tumbaković da umjesto Branka Brnovića, za koga sam rekao da se žalio na povredu, vidite i da hramlje, u igru će ući Albert Nađ. Sada je Albert Nađ najmlađi igrač na terenu. Albert Nađ, rođen 29. oktobra 1974. godine, dakle nepunih 19 godina. 18-godišnjak Albert Nađ, jedan od najtalentovanijih izdanaka Partizanove fudbalske škole. Evo vidite. Da li će uspešno zameniti iskusnog Branka Brnovića? Poslednjih 17-18 minuta prve finalne utakmice. Kapiten Partizana Mijatović gubi loptu. Sada Vidaković, odnosno Stojkovski. Tuga lopta prema Božoviću. Vorkapić i Božović u duelu, prekršaj Vorkapića. Lopta za Vasilijevića. Vasilijević traži Petkovića. Petković. Petković odlučio na udarac, ali pravo u Vujačića. I sada prilika za brz kontranapad Partizana. Ponovo greši Predrag Mijatović. Vasilijević. Kristić. Vidaković. Vasilijević. Dubinska lopta do Vidakovića, nema ofsajda, Vidaković. Blokira ga Jokanović. Vidaković ne zna šta će s loptom, sada prema Iviću. Ali nisu uspeli ovo fudbaleri Crvene zvezde da završe kako treba i evo Mijatovića. Tuga lopta prema Nađu. Nađ do Krčmarevića. Utrčava po levoj strani Gudelj, ali Krčmarević kreće kroz sredinu. Vara Adžića. Šalje loptu prema Vorkapiću. Vorkapić i Božović. Vorkapić vraća povratnu loptu za Mijatovića. Evo kontranapada Crvene zvezde. Kristić ne uspeva da pronađe Ramba Petkovića. Evo, pogledajmo, još 16 minuta po našoj štoperici. Do kraja leteo, šutirao. Milojević malo zakačio loptu. A Božović je poslao u korner ispred Vorkapića. I to je treći udarac iz ugla za fudbalere Partizana. U čijem timu će napad pojačati još jedan mladić iz Partizanove fudbalske škole, Savo Milošević. Dobra intervencija Milojevića.
Nema prekida igre, sačekat će još Savo Milošević da vidimo ovaj kontranapad Crvene zvezde preko Momčilovića. Momčilović do Adžića. Adžić uspeva da centrira, ali tamo je Gudelj. Sada Momčilović pogađa Krčmarevića. Pre izvođenja auta, izmena, da vidimo ko će izaći. Izlazi strelac, jedino gola do sada, Zlatko Zaković, ali Zaković ne vidi da trener Tumbaković hoće da ga odmori. Dakle, strelac, jedino gola do sada, Zlatko Zaković iz igre, u igru Savo Milošević. Aplauz Zahoviću, ali aplauz i Miloševiću. Stojkovski. Stojkovski se odlučio na udarac iz velike daljine posle solo prodora. A mi pogledajmo još jednu reklamu. Delta M Holding i u njemu. Ime koje ume da prodaje mašine i gume. Motokomerc. Cipripi. Poslednjih 12-13 minuta. Partizan vodi, Partizan je u napadu. Vorkapić. Vorkapić i njegov čuvar Božović. Tu je i Momčilović. I lopta za Crvenu zvezdu. Kristić. Lopta na drugu stranu, to je Vidaković. Vidaković traži Petkovića. Nije uspeo da zaustavi tu loptu Stanojković. Petković prema Kristiću. Radio Gudelj i sada u prazan prostor Vidaković prema Adžiću. Adžić traži Drobljaka, kreši Pandurović. Kakva prilika za Crvenu zvezdu! Pogrešio je Pandurović, najgore je sprečio Budimir Vujačić. Sedmi korner za Crvenu zvezdu. I ovoga puta izvodi Adžić. Najbolja šansa Crvene zvezde u dosadašnjem toku susreta. Adžić, ali sada je Pandurović siguran. Da li to već počinje slavlje Partizanovih navijača? Igra se još desetak minuta. Prve finalne utakmice. Hoće li Partizan steći prednost već od jednog gola ili će Crvena zvezda anulirati to vodstvo crno-belih? Adžić u ofsajdu Ivić. Ilija Ivić, fudbaler u koga je trener Živadinović polagao velike nade. Malo je večeras pokazao, jedini iz generacije crveno-belih koja je osvajala svetske i evropske trofeje. Ali treba reći da je i on bio povređen. U pitanju je bilo i njegovo učešće u ovom finalu do posljednjeg časa. Šta će uraditi Nađ? Nađ prema Savi Miloševiću. Evo Partizanovog omladinskog tandema, ali ispetljali su se tamo i sada Vasilijević, duga lopta prema Iviću, interveniše Vujačić, Ivić neće stići. Aut, neoprezno Gudelj prema Panduroviću.
Pandurović je ipak bio dovoljno oprezan. Pandurović sada traži Krčmarevića u direktnom duelu Vidaković i Krčmarević. Stojkovski iznosi loptu i greši. Vorkapić je presekao tu akciju. Savo Milošević prema Vorkapiću, ali interveniše Vasilijević, samo do nađa. Ponovo Vorkapić. Interveniše Momčilović, ali tu je Jokanović. Evo Mijatovića. Mijatović prema slobodnom Krčmareviću. Krčmarević centrira, a Mijatović pravi paradu posle odličnog udarca Predraga Mijatovića. Pogledajmo još jedan put. Zaista se večeras igra otvoren fudbal. Va-bang, što bi se reklo. Četvrti korner za fudbalere Partizana. Dobar centar šut. I nije bilo potrebe da Milojević interveniše, ali Branimir Babarogić, glavni sudija, pokazuje da je ipak tu loptu u korner poslao Milojević. Još jedan udarac iz ugla za fudbalere Partizana. Branimir Babarogić, nekadašnji golman Crvene zvezde. Mijatović. Ovo su najopasnije situacije. Partizan je iz prekida vrlo opasan. Evo Krčmarevića. Još jedan dobar centar šut. Još jedna intervencija Milojevića, ali i prekršaj nad golmanom Crvene zvezde. I sada Vasilijević pomalo brzo opeto. Ipak ono što nije učinio Nađ, stigao je iskusni Petrić. Završnica prve utakmice finala fudbalskog kupa Jugoslavije. Crvena zvezda u napadu. Kombinacija Vasilijević-Petković. Petković traži Drobnjaka. Drobnjak u sredinu, ali Ivić to nije očekivao. Nač. Stanojković. Prevario je Petkovića. Ponovo Stanojković. Stanojković. Odlična lopta prema Vorkapiću. Vorkapić šutira, ali bio je ometen. I sada prekršaj Petrića, odnosno Vujačića, nad Drobnjakom. Lopta za Adžića. Adžić i Gudelj. Nazad do Kristića. Kristić prema Vidakoviću. Adžić. Ponovo lopta za Kristića. Traže fudbaleri Crvene zvezde. Prave prostor jedan drugom za udarac. Niko se ne odlučuje da uputi loptu ka Panduroviću. Sada Adžić u sredinu. Ali interveniše Stanojković. Samo do Stojkovskog. Tri igrača Zvezde protiv Petrića. Prekršaj i slobodan udarac za Partizan. Po mom satu posljednjih 5-6 minuta. Savo Milošević. Albert Nađ. Lopta za Gudelja. U 16 tercu Crvene zvezde sami. U kakva je to sada prilika bila. Evo povređenog Adžića. Da vidimo ko je to šutirao tamo. Čini mi se Slaviša Jokanović. A dok se Adžić oporavlja, uhvatio ga je Grč. Pogledajmo EPP. Generalni sponsor finala Kupa Jugoslavije, Wiener Broker.
Ekskluzivna italijanska kupatila u robnoj kući Premier, Beograd. Telefon 57 12 12. Zadovoljni ljudi rade najbolje. 8360331. Veletrgovina Lukić i sin. Boleć. Crvena zvezda u napadu. Crvena zvezda ima igrača manje. Adžić koji je najviše pretrčao u timu Crvene zvezde. Kraj aut linije traži pomoć doktora Nešovića. Partizan vodi sa 1-0. Evo Adžića. Vratit će se u igru. Nema pravo više. Izmena, trener Živadinović. Izašli su Bandović i Radinović, ušli Momčilović i Petković. Obe izmene izvršio je i Tumbaković. Izašli su Brnović i Zahović, ušli Nađi Milošević. Starojković. Lopta prema Vorkapiću. Savo Milošević je sada promašio čitav fudbal i od svega šesti korner za Partizan. Od tih šest Partizan je posljednja tri izveo u samom finišu utakmice. Crvena zvezda 7 kornera, Partizan gol prednosti. Mijatović. Intervencija Momčilovića. Lopta za Partizan. Posljednja tri minuta prve finalne utakmice Kupa Jugoslavije. I evo izjednačenja u kornerima. Intervenisao je Božović ispred mladog Alberta Nađa. Ljubiša Tumbaković i kompletna Kupa Partizana ustala je. Nervoza dostiže vrhunac. Šta će biti iz ovog napada Partizana? Baba Rogić pokazuje da lopta pripada Crvenoj zvezdi, da je neko u onoj gužvi napravio prekršaj. A sada je Jokanović sklonio prosto Antu Drobnjaka. Momčilović vara Krčmarevića. Vasilijević prema Božoviću. Božović do Ivića. Ivić i Stanojković u direktnom duelu. Ivić vraća loptu u sredinu, ali tu je odlični Gordan Petrić. Sada prekršaj Petrića nad Kristićem. U posljednjim trenucima utakmice slobodan udarac za Crvenu zvezdu. I da je sada na terenu ona generacija Crvene zvezde koja je harala Evropom i svetom. Zna se ko bi šutirao. Moglo bi se svašta očekivati. Ovako navijači Crvene zvezde mogu samo poželjeti sve najbolje Goranu Vasilijeviću. Preko 20 metara od gola Pandurovića. Vasilijević šutira odlično, ali za malo neprecizno. Rubinov, Rajnski Rizling. To je osiguranje. Osiguranje Stari grad. Oročena štednja. Kreditiranje stambene izgradnje. Tekući računi građana. Štedimo i gradimo zajedno. Kombanka. Evo vidite, ističe i 45. minut drugog poluvremena. Prekršaj u korist Partizana. Tačno 90 minuta efektivne igre. I sada prva utakmica finala traje samo onoliko koliko misli da treba da je produži Branimir Babarogić.
glavni sudija ove utakmice. Mijatović centrira. Velika gužva u 16 tercu Crvene zvezde. Interveniše Momčilović. Ovog časa Babarogić svira kraj. Prema tome Partizan stiče prednost od jednog gola. 1-0 posle prve utakmice finala fudbalskog kupa Jugoslavije. Da čujemo impresije sa terena, Srđan Knežević. Kraj nas je trener Partizana Ljubiša Tumbaković. Nije moglo više od 1-0. Šta kažete vi? Pa nije moglo. Očigledno da smo mi dosta dobro igrali prvo poluvremena. Napravili smo tu rezultatsku prednost. U drugom poluvremenu Zvezda nas je stisla. Imali smo mi neke svoje šanse, međutim nismo imali igru. Jednostavno 1-0. Ja mislim da za ovo prvo poluvreme ovog kupa je sasvim dovoljno. Dobro, u drugoj utakmici za 7 dana, šta kažete? Zvezda je i večeras igrala dosta ofanzivno. Pa ne znam da li je igrala ofanzivno. U prvom poluvremenu nije to prikazala, tu ofanzivu. U drugom poluvremenu jednostavno mi smo dozvolili da imaju dominaciju na sredini terena. Iz takve jedne igre došlo do nekih polu šansi. Izglednih pravih šansi nisu imali. Mi smo imali konkretnije i korektnije šanse. Hvala ti. Evo i čestitke Milana Živadinovića i Ljubiši Tumbakoviću na pobedi u prvoj finalnoj utakmici. Da čujemo i trenera Crvene zvezde, gospodina Živadinovića. Pa šta da kažem, videli ste i sami. Mislim, drugo poluvreme smo imali inicijativu. 30-35 minuta imali smo šansi, međutim to tako biva u fudbalu. U svakom slučaju mislim da imamo velike šanse u revanšu na Marakani. Dakle, nije sve gotovo? Apsolutno ne. Ova prednost je dostižna. Čuli ste trenera Partizana Ljubišu Tumbakovića i Milana Živadinovića, trenera Crvene zvezde. Mi im zahvaljujemo na izjavama, a sada čujemo i čovjeka koji je odlučio prvo finale, Zlatka Zahovića. Trener golmana Crvene zvezde Olja Petrović reče da je vaš šut bio neodbranjiv. Šta vi kažete? Pa sigurno mislim da je ta lopta ima takvu putanju da Milević jednostavno nije mogao da odbrani taj šut i nikako ne treba kriviti njega za taj šut. Ja sam radostan što sam postigao taj gol i mislim da će nam taj gol doneti kup Jugoslavije. Evo, upravo gledaoci imaju prilike da vide vaš pogodak u međuvremenu. Šta kažete, da li je ta prednost od 1-0 dovoljna za Partizan i za revanš na Marakani? Pa mi se sigurno nećemo pustiti, ali ta prednost je sigurno dovoljna jer mi imamo jedan iskusni, bolji tim od Crvene zvezde, tako da ćemo znanački da iskoristimo tu prednost i evo, predviđena za drugu utakmicu sitni vez na Marakani za kup Jugoslavije. Hvala Zlatku Zakoviću i da čujemo na kraju i Iliju Ivića, jedno od igrača Crvene zvezde koji su bili voljni za razgovor. Što da kažem, mislim da smo igrali ravnopravno s Partizanom. Partizan je imao u prvom poluvremenu taj jedan udarac, dao je gol. U drugom poluvremenu imali smo i mi i Partizan da i jednu postotnu šansu. Šta da radimo, imamo još jednu utakmicu, trudit ćemo se na toj utakmici da postignemo bolji rezultat i da ostavimo kup. Znači, smatrate da 1-0 nije ni malo, nije ni previše, međutim? Pa mi, baš to, mislim da treba mnogo da se napnemo u drugoj utakmici, da nadoknadimo prvo ovaj gol prednosti Partizana i da nastojimo poslije da osvojimo kup. Hvala vam, Ilija, i eto, poštovani gledalci, čuli ste aktere prve finalne utakmice Kupa Jugoslavije, toliko uz outliniju sa terena. Bile su to impresije aktera prve finalne utakmice Fudbalskog Kupa Jugoslavije. Evo sada statističkih podataka. Prekršaj 21, Crvena zvezda 20, Partizan, korneri 7-7, offside 4-3 u korist Crvene zvezde, šut u okvir gola 11:6 za Crvenu zvezdu, van gola 10:6 za Crvenu zvezdu. Prednost Partizana od jednog gola. Po ovim statističkim podacima se vidi da je to bila zaista ravnopravna igra. Partizan je iskoristio ovaj lucidni trenutak odličnog šutera Zlatka Zahovića. Stekao prednost, a da li će ta prednost biti dovoljna, znaćemo iduće subote u isto vreme u 20:30 na stadionu Crvene zvezde. Igra se revanš utakmica, odlučujuća utakmica finala. U svakom slučaju večerašnja igra, pa verujem i ovaj prenos,
najbolja su pozivnica gledaocima da naredne subote pohrle na stadion Crvene zvezde. Toliko sa stadiona Partizana, da još jednom ponovim, u prvoj utakmici finala fudbalskog kupa Partizan Crvena zvezda 1-0, strelac Zahović u 29. minutu.